Dobar dan svima i od mene. Dakle, kada o ovom prijedlogu, francusko-njemačkom prijedlogu za rješavanje pitanja Kosova, govorimo sa aspekta Bošnjaka, želim da kažem da je on za nas, barem na osnovu onoga što znamo, prihvatljiv i očekivali smo da će predsjednik Republike zaista doći u parlament i predstaviti nam detalje tog sporazuma kako bismo mogli konkretnije i detaljnije da govorimo o svim njegovim tačkama. Međutim, to se nije desilo. Danas je zakazana sjednica na kojoj će se razmatrati izvještaj koji vidimo da čak ni predstavnici vlasti na njega nisu se osvrtali previše i mogu da kažem da je on sa aspekta Bošnjaka nama značajan upravo onoliko koliko se u njemu spominju Bošnjaci, dakle apsolutno ni malo. Dakle, takav izveštaj dokazuje da ova vlada tretira samo i isključivo pitanje srpskog naroda i da ih položaj drugih naroda apsolutno ne zanima i prema tome ne vidim zašto bi takav izveštaj za nas bio relevantan. Dakle, što se tiče francusko-njemačkog prijedloga, rekao sam da smo očekivali da će predsjednik zaista doći u parlament i da će nam dati detalje tog sporazuma, međutim to se nažalost nije desilo. Mi smo očekivali također i priliku da mu kažemo da je sa aspekta Bošnjaka taj sporazum prihvatljiv i da mi tražimo od njega da se taj sporazum potpiše. On je značajan upravo iz tog razloga što predstavlja ključni element nastavka naših daljih evropskih integracija. I ukoliko su evropske integracije postavljene kao prioritetan spoljnopolitički cilj Republike Srbije, smatramo da je izuzetno važno da se na ozbiljan način razmatra i taj prijedlog koji je, kao što rekoh, ključ za nastavak naših evropskih integracija. Dakle, ja želim da budem apsolutno direktan i pragmatičan. Kao predstavnik Bošnjaka i predstavnik svih građana Sandžaka, nama je izuzetno značajno da mi ne odustajemo od evropskih integracija. Dakle, značajno nam je da nastavimo ubrzane evropske integracije, da Srbija što prije postane članica Evropske unije. Kao zajednica koja ima izuzetno veliku dijasporu u zemljama Zapadne Evrope, značajno nam je također i da sačuvamo bezvizni režim kako bi naši ljudi mogli nesmetano da nastave da putuju i da obilaze svoje porodice i održavaju te porodične kontakte. Značajno nam je također i sa aspekta rješavanja naših vitalnih nacionalnih problema koje smo vezali isključivo za nastavak evropskih integracija, tačnije za rješavanje pitanja kroz poglavlja, pregovaračka poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom, konkretno poglavlja 23 i 24 za koje smo mi zainteresovana strana i kroz koje isključivo vidimo da mogu da se rješavaju naši nagomilani problemi koji se tiču našeg biološkog opstanka na prostoru Sandžaka i u Republici Srbiji. Dakle, ovo su izuzetno značajne teme za nas. Ne slažemo se sa načinom na koji su teme otvorene u Narodnoj skupštini. Dakle, očekivali smo da će se stati iza najave da ćemo doći u Skupštinu, da ćemo moći da razgovaramo o tom predlogu, međutim, do toga nije došlo. Umjesto toga, stavljen je pro forme na dnevni red vladin izvještaj na koji vidimo, kao što sam i rekao u jednom dijelu, ni predstavnici vlasti se ne osvrću previše. Ukoliko imate pitanja, izvolite.